Lijep pozdrav svima i dobrodošli u pregled sedmice. Thomas Tuchel dobio otkaz u Paris Saint-Germainu. Braća Bender odlaze u penziju. Cristiano Ronaldo osvojio zlatno stopalo. Leo Messi srušio Peleov rekord. Iza nas je još jedna fudbalska sedmica sa dosta uzbuđenja i sa dosta ligaških utakmica. Pa idemo najprije na pregled ligaških utakmica koje su odigrane ove sedmice. Liverpool je ove sedmice osigrao prvu poziciju engleskoj Premier lige nakon što su sa velikih 0-7 savladali Crystal Palace. Demonstrirao je silu ove sedmice i Manchester United koji sa 6-2 slavio protiv Leedsa. Te su oni trenutno možda i glavni konkurent Liverpool za titulu Premier lige. Prvu poziciju u Francuskoj preuzeo je Lyon. Lyon je ove sedmice slavio protiv Nanta rezultatom 3:0. Lider u Italiji je i dalje Milan. Milan je najprije slavio na gostovanju kod Sassuola rezultatom 1:2, da bi nakon toga savladali i Lazio rezultatom 3:2. Prvi pratite jeste gradski rival Inter, koji je prvobitno savladao Speciju rezultatom 2:1, a nakon toga i Bayernu na gostovanju istim rezultatom. Prethodnog vikenda imali smo i duel za prvu poziciju u Bundesligi, a kao pobjednik iz tog duela izašao je Bayern München, pa su tako Bavarci ponovo na čelu Bundeslige. Duplo kole ove sedmice odigrano u Španiji. Atletico Madrid je prvo savladao Elche rezultatom 3:1, da bi nakon toga slavili i protiv Sosijeda rezultatom 0:2. Dvije pobjede upisao Real koji je sa 3:1 pobjedio Eibar, a nakon toga sa 2:0 i Granadu. To je bilo to što se tiče rezultata, sada prelazimo na ostale vijesti svijeta fudbala. Milijarder koji ima samo 22 godine ove sedmice kupio je Sunderland. U pitanju je Cyril Louis-Dreyfus koji će preuzeti klub od trenutnog vlasnika Stuarta Donalda. Sunderland se trenutno takmiči u trećoj engleskoj ligi, a on će postati predsjednik engleskog kluba početkom sljedeće godine nakon odobrenja engleske nogometne lige. Sky Sports ove sedmice donosi pomalo šokantnu vijest o navodnom transferu Adama Traorea u januaru. Kako prenosi Sky Sports, Adama će u januaru promijeniti sredinu te će ostati u engleskoj premier ligi i potpisati za Leeds United. On je navodno bio blizu potpisa novog ugovora sa Wolvesima, ali je sve propalo. A da li će nešto biti od transfera u Leeds United, svakako ostaje da se vidi. Pep Guardiola ove sedmice zatražio od vlasnika Citya da produže ugovor Kevinu De Bruyneu. Njegov trenutni ugovor sa Cityjem važi do 2023. godine, a novi će ga sa Cityjem vezati do 2025. godine. Sa novim ugovorom on bi trebao zarađivati preko 17 miliona eura godišnje. Novinar Enzo Buccioni javlja kako je Lille prihvatio ponudu za Renata Sancheza te kako će on u januaru preći u Liverpool. Sanchez je u Lille stigao prošle godine iz Bayern Minhena, a pomenuti novinar navodi kako će on u januaru pojačati Liverpool za oko 20 miliona eura. Poznata braća Sven i Lars Bender u 32. godini života odlaze u penziju. Trenutno obojica nastupaju za Bayer Leverkusena, kao razlog odlaska u penziju obojica navode fizičku bol te nemogućnost pružanja svega od sebe na terenu. Utakmica između Juventusa i Napolija koja je bila registrirana rezultatom 3:0 za Juventus, nakon čega je Napoliju oduzeti dodatni bod, ipak će biti odigrana, a Napoliju je bod vraćen. Utakmica se prvobitno trebala odigrati 4. oktobra, ali igrači Napolija nisu doputovali u Torino zbog situacije sa pandemijom koronavirusa. Nakon toga je utakmica registrirana 3:0 za Juventus, a Napolitancima je oduzet i dodatni bod. Oni su se odmah žali, ove sedmice njihova žalba je i usvojena. U narednom periodu će biti utvrđeno kada će se ova zaustala utakmica odigrati. Nekoliko mjeseci nakon što je odveo Parižane do finala Lige prvaka, Thomas Tuchel dobio i otkaz. Tuchel više nije trener Paris Saint-Germaina, pa će mu tako pripasti odšteta od 7 miliona eura. Iako se ova cifra čini kao velika, ona nije ni blizu one koju je prije 4 godine dobio Laurent Blanc kada je dobio otkaz i odštetu od 22 miliona eura. A gotovo svi sportski mediji navode kako je samo pitanje vremena kada će Mauricio Pochettino postati novi trener Paris Saint-Germaina. Cristiano Ronaldo ove sedmice osvojio jednu zanimljivu nagradu koja se naziva Zlatno stopalo. U pitanju je nagrada gdje dobitnici ostavljaju otiske stopala na promenadi u Monte Carlo poput filmskih zvijezda u Hollywoodu. Ova nagrada se može osvojiti samo jednom u karijeri te se dodjeljuje fudbalerima starijim od 28 godina zbog njihovog doprinosa fudbalu. Kieran Trippier suočit će se sa suspenzijom i to zbog klađenja. On je prekršio pravilo o sportskom klađenju u julu 2019. godine kada je s Tottenhama prešao Atletico Madrid za 22 miliona eura, pa će on tako probuziti narednih 12 utakmica Atletico Madrida. Pored toga Trippier je novčano kažnjen sa 77.000 eura. Leo Messi ove sedmice oborio Peleov rekord po broju golova za jedan klub. Pele je postigao 643 pogotka za Santos, a Messi ga je ove sedmice prestigao postigavši svoj 644 pogodak u karijeri za Barcelonu. Nakon što je srušio njegov rekord, Pele se odmah oglasio te i čestitao Leo Messiju. To bilo to što se tiče pregleda sedmice, a idemo sada pogledati tko je to igrač sedmice. Za igrača prve sedmice odabrali ste Roberta Lewandowskog koji je osvojio nagradu FIFA The Best. Za novog igrača
sedmice kao uvijek možete glasati u komentarima. A idemo sada na centralno pitanje. Da li je Klopp zaslužio osvojiti nagradu za najboljeg trenera svijeta? Ove sedmice u glasanju su učestvovala 1293 glasača, 68% glasača smatra kako je Klopp nije zaslužio, dok se 32% glasača ne slažu s tim. A centralno pitanje za narednu sedmicu glasi: da li je Thomas Tuchel zaslužio dobiti otkaz? Još jedno zanimljivo centralno pitanje, a link za glasanje kao uvijek imate u deskripciji. Mi se vidimo narednog petka, do tada, veliki pozdrav!